Srpskog Miletić ima 26 godina, Ana Bekuta mentor. Sam ti opet sam. Boris Novković, kuda idu izgubljene devojke? Me barem nešto udari. Biće rata, kažu svi. Tako je! A ja ću umreti od ljubavi. Ko mi tebe uze, Tamara? Prodala si suze drugima. Noćima ja sanjam tvoje tragove. Kuda idu izgubljene djevojke? Bravo! Ko mi tebe uze, Tamara? Prodala si suze drugima. Noćima ja sanjam tvoje tragove. Kuda idu izgubljene djevojke? Ovde su drugi drugari sa Stiliskinja. A ovde na sceni imamo mali performans, a? Imamo lepo jednu balerinu. Balerinu. Dobro, sad si u ovom krugu, bravo, ovom finalu sve gleda. Jeste. I pevanje, i izgled, i ponašanje, i harizma, sve zajedno. Jeste. Ko mi tebe uze, Tamara? Prodala si suze drugima. Jedinog falša. Bravo! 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 Bos, dobro, hvala.